Ovo je jedan od četiri rudnika na zapadu Bosne i Hercegovine koja smo obišli u protekla dva mjeseca. Zajednički su im ogorčeni građani i nepoznanica gdje ugalj završava. Nikakvog upozorenja, jednostavno tu došlo. Već na jednom dijelu su ušli u moju parcelu, a sad komplet dio drugi je ugrožen. Osim ugrožavanja privatne imovine i sigurnosti, građani se žale na buku i prašinu. Prave ih mašine koje na Bistrici nose oznaku Inkopa, firme registrovane u Ćupriji u Srbiji, u vlasništvu Zvonka Veselinovića, biznismena sa sjevera Kosova. Nisu dostupni podaci da li je kompanija Drvoeksport iz Teslića koja kopa ugalj u Bistrici privremeno uvezla mašine u vlasništvu firme koja je zajedno sa vlasnikom pod sankcijama SAD-a zbog sumnji na organizovani kriminal i korupciju. Iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine kažu da se radi o podacima koji se ne mogu odati bez dozvole klijenta. Inkop smatra da ih našim upitima ometamo u radu i traže da ih više ne uznemiravamo sa pitanjima o njihovom poslovanju. Mještani Bistrice i 100 km udaljene Medne kažu da ugalj odvoze kamioni sa tablicama Srbije. Na slikama se vide dva preduzeća iz Raške, Family Team 2017 i Bovex. Izvoz uglja iz Bosne i Hercegovine skoro u cijelosti završava u Srbiji. Povećao se 7 puta u posljednje 2 godine. Ni Elektroprivreda Srbije nije željela da pojasni detalje uvoza iz Bosne i Hercegovine. Kažu da su u pitanju osjetljivi podaci i da bi njihovo objavljivanje ugrozilo energetsku stabilnost Srbije. Srbija je prošle godine uvezla preko 138 miliona eura uglja iz rudnika u okruženju. Nije poznato od koga je kupljen, po kojoj cijeni i koga prevozi. O tome nisu željeli da pričaju ni iz Drvoeksporta koji kopa ugalj u Bistrici. Ista firma je dobila dozvolu za istraživanje na lokaciji Bukova Kosa kod Prijedora, a koja se ne nalazi u katastru odobrenih istražnih polja Ministarstva rudarstva Republike Srpske.